Genijalnost Tesle počinje od njegove majke. Obitelj Tesla, otac je bio pravoslavni svećenik tamo u Smiljanu i bili su oko Gospića i imao je i brata Danila koji je nesretno poginuo padavši sa konja i to je jedna kompleksna priča, navodno je Danilo čak bio talentiraniji, a i 3 sestre koje su se poslije udale i tako dalje. A bit stvari je bio dvostruki. S jedne strane njegova majka je bila izuzetna žena koja je navodno znala Bibliju napamet, što ja ne mogu potvrditi naravno, ali nije to bitno. Bitno je da je majka jako puno utjecala na njega, a otac je bio vrlo strog i otac je htio da Nikola postane svećenik, pogotovo kad je poginuo stariji brat. Taj obiteljski okoliš je bio bitan. Također je bilo bitno, što mnogi ni danas ne razumiju, da je Tesla u ono doba bio, što bi mi danas rekli, u proširenoj stvarnoj Europi, jer to je bio dio tada Austro-Ugarske, vidjet ćemo da je išao i do Pariza i naravno do Graca, do ovoga Budimpešte, Praga i tako dalje. To je bilo jako bitno za njegovu formaciju. Naravno, srednja škola u Karlovcu je puno djelovao na njega, on je to puno naučio i već su znanja mnoga postojale. Živeći u Smiljanu u prirodi, ako ste ikad bili tamo, to je predivan kraj, prekrasan kraj, puno potočića, puno vode i zelenjave, a krenula je u to doba da je on bio dječačić, upravo krenula, da kažem, električna struja i mnogi ljudi ni ne znaju, tamo u blizini bila jedna od prvih električnih centrala. Jel? I Tesla je rastao u tom okolišu i bio izvanredno formiran već u srednjoj školi od svojih profesora. Njega je to jako zanimalo i on je uvijek htio postati inženjer, dakle ne znanstvenik, nego inženjer, a otac se jako protivio. I sada ne duljimo, zato je Nikola Tesla već u ranoj fazi odlučio i on je, da tako pojednostavno kažem, emigrirao, pa je bio u Gracu, pa je bio u Beču, pa je bio recimo u Pragu i nije imao novaca, pazite. Mnogi ljudi ne znaju da je kod njega to jako važno. On je čak kartao recimo u Pragu da bi zaradio za preživjeti.